Za Crnu Goru dobro je što je na startu pregovora sa Evropskom unijom otvorila najzahtjevnija poglavlja, 23. i 24. smatra glavni pregovarač Aleksandar Drljević. Svjestan je ipak da je to mač sa dvije oštrice. Moramo sad u ovoj fazi integracije da pokažemo dodatnu spremnost i da dodatno proizvedemo rezultate kako bi progres u ostalim poglavljima ne bi bio blokiran proizvodom rezultata u ova dva poglavlja. Drljević je na panelu povodom obilježavanja 6 godina od početka pregovora sa EU kazao da izazovi na evropskom putu postoje, ali da je Crnoj Gori kvalitet reformi uvijek prije brzine. Ističe da je pred Unijom i Austrijom, koja njome predsjedava, sada veliki izazov, rješavanje pitanja migrantske krize, za koju mnogi smatraju da će neminovno uticati na politiku proširenja. Mislim da su tu očekivanja svih nas jako usmjerena prema Austriji, prema ostalim državama članicama, jer će negdje i naš napredak i aktivnosti koje mi realizujemo u određenom stepenu zavisiti i od rješavanja tih problema na nivou predsjedništva, predsjedavanja, a i na nivou odnosa drugih država članica prema ovim pitanjima. Našim susjedima je također jasno da svi problemi koji drmaju evropsko tlo usporavaju razgovore o proširenju. Logično da klub u kojem želite i vi da postanete člana koji ima sopstvenih unutrašnjih problema, prvo će se okrenuti i baviti se tim problemima. Svako gleda da sredi svoju kuću najpre. Pošto je Evropska unija pokretna meta i nama je važno da ta kuća bude sređena. Hrvatski ambasador u Crnoj Gori ipak ohrabruje, tvrdeći da nema ni jedne krize iz koje Evropska unija nije izašla jača. Razumijemo da postoje različiti pristupi ovom problemu. Hrvatska je se odlučila, vidio sam jučer, i Albanija i Crna Gora, mi nismo se odlučili za zid i žicu, mi imamo ljude i tehniku kojima kontroliramo. Debatu pregovori sa EU nekad i sad organizovala je Kancelarija za evropske integracije u saradnji sa Crnogorskom panevropskom unijom.